Porodica Živković novu kuću vlastitim sredstvima ne može izgraditi, jer je jedino njeno primanje skromna invalidska penzija domaćina Cvjetina, inače dijaliznog bolesnika, dok kod ostalih članova niko nema posao. Zato su uistinu svi oni koji su pomogli da Živkovići dobiju krov nad glavom učinili veliko djelo. Jedna porodica je zbrinuta, preostaje nam još 71 porodica na području opštine Lopare koja čeka ovakav epilog. Do sada je 24 kuće izgrađeno, znači 20 je pokriveno i 4 preostale su u fazi da i one budu uskoro pokrivene. Useljeno je 15 porodica. Nadam se da ćemo u narednom periodu uz pomoć Fonda solidarnosti i UNDP-a uspjeti da do kraja godine sve ove porodice dobiju krov nad glavom. Pomoć u izgradnji porodične kuće za Živkoviće dali su opština Lopare i njena lokalna uprava predvođena načelnikom Radom Savićem, dobrotvor iz Ljubljane i najviše brčanski sveštenik u penziji, protojerej Stavrofor Slavko Maksimović. Ja sam, evo verujte, iskoristio veliki časni post pred Vaskrs, koji zapovijeda da u toku posta treba činiti dobra djela. I evo za nepuni mjesec dana u toku vaskršnjeg posta ova je kuća sazidana i dovedena u ovo stanje u koje jeste. Protojerej Maksimović je istakao da radost zbog dobrih djela prema drugom čovjeku predstavlja najljepše moguće osjećanje koje se može doživjeti. On je još dodao da je porodicu Živković za donaciju praktično izabrao načelnik opštine Rado Savić, od koga smo saznali da su, nažalost, Živkovići u datom trenutku bili ubjedljivo ispred ostalih kandidata kada je ispunjavanje uslova za donaciju u pitanju. Domaćin Cvjetin Živković je srećan i pun zahvalnosti za sve one koji su pomogli, jer je, kaže, dugo bio ubijeđen da je zlo uzelo svoj danak i da on i njegova porodica nikada više neće imati svoj krov nad glavom. Došli smo ovdje, kupili ovaj plac i zahvaljujem se ovaj kumu koji živi u Ljubljani, koji nam je pomogao kupiti plac. Zahvaljujemo se načelniku općine koji nam je donirao za temelj. Zahvaljujemo se gospodinu Slavki Proti na ovom velikom daru koji je darovao nam za ovu našu kuću. Značaj ove tople humane priče koju su svojim dobrim djelima napisali ljudi plemenita srca jeste i u tome što će se možda i neko drugi ugledati na darodavce koji su porodice Živković izgradili kuću. Jer na području opštine Lopare takvih je, nažalost, veoma veliki broj.